Japanski ambasador je bio iznenađen interesovanjem Nišlija za japansku kulturu, posebno inicijativom ljubitelja ove drevne kulture da se napravi manifestacija na kojoj će kroz predstavljanje njenog bogatstva građani Niša imati priliku da upoznaju sve segmente života stanovnika Japana. Upoznavanjem kulture pojedinih naroda lakše se dolazi do uspostavljanja dubljih veza, posebno ekonomskih, za koje su zainteresovane obe zemlje. Jedinstven stav ambasadora Japana Masafumija Kurokija i gradonačelnika Niša Zorana Perišića je da se u dosadašnjem periodu slabo ekonomski sarađivalo i da malo japanskih investicija ima u Nišu, ali da će u predstojećem periodu ta saradnja biti sigurno intenzivirana. I nadam se da će u buduće još više japanskih kompanija dolaziti u Srbiju i imati svoje investicione projekte ovde. Mi smo se složili da postoji relativno mali broj japanskih investicija trenutno u Srbiji, ali ono što ću ja sa pozicije ambasadora moći da uradim jeste da preporučim i da prinesem, znači, sa svoje dobre utiske tim nekim budućim kompanijama koji bi žele da dođu ovde. U ovom trenutku svega tri investicije postoje japanski u Srbiji, pomenuli smo i koje, nijedna južnije od Svilajnca, koliko ja znam, i ostaje dobar prostor zaista za tu mogućnost buduće saradnje. Po rečima njegove ekscelencije, nekoliko japanskih kompanija već ispituje tržište u Srbiji. Nišlije će imati priliku da na manifestaciji vide izložbu grafike umetnice Kio Wade u galeriji Art 55, dok će u galeriji Univerzitetske biblioteke biti izložene knjige i spisi o Japanu. Svaki dan do 19. oktobra ispunjen je ponekom aktivnošću koja odslikava život naroda Japana, a ulaz na svaku od njih je slobodan.